od 1844. u strateškim nacionalnim dokumentima Srbije, Crna Gora, prirodno pravo Srbije. Srbija je jedina država u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji i nešto mi baš ne djeluje njen predsjednik kao čovjek koji sluša naredbe sa strane za razliku od onoga što vidimo u Crnoj Gori. Osim iz Rusije? Osim iz Rusije. Iz Rusije ponajmanje.